Da li je moguće da je Justin Theroux već preboleo Jennifer Aniston? Podsjetimo, Theroux i Jennifer su zvanično saopštili da se razvode u februaru posle 2 godine braka. Prvo su zajedno došli na Rijaninu žurku posle Met Gala bala, a i zajedno su otišli. Pre toga su viđeni na večeri u Njujorku u suši restoranu. Theroux je već nekoliko puta viđen u javnosti sa glumicom Emmom Stone. Jennifer od tada nije viđena ni sa kim, ali izgleda da je Justin nastavio dalje, iako je Emma povezivana sa jednim scenaristom. Ni Justin ni Emma se do sada nisu zvanično oglasili povodom njihovog intrigantnog prijateljstva. Ali poznato je da gde ima dima, ima i vatre.